Poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje informativne emisije danas za ponedeljak 21. mart. Moje ime je Jana Kekirić, na samom početku pregled vesti dana. Rusi krstarećom raketom gađali vojni poligon na zapadu Ukrajine. Otvara se 8 humanitarnih koridora. U Kini se srušio avion sa 132 osobe, Vučić uputio pismo saučešća Siju. Odnosi Srbije i Austrije dobri i stabilni, poručio Selaković. Počeo upis dece u osnovnu školu preko portala e-uprava. Od danas pojačana kontrola brzine kretanja. Održan predizborni skup Srpske stranke Zavetnici u Kraljevu. Danas je Svetski dan poezije. U Ušću održan folklorni spektakl. Povoljnija epidemiološka situacija u Kraljevu, 20 novo zaraženih. Završen Evropski kup Srbija Open u kickboksu. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 14 stepeni. Sa kolena na koleno. Od dede do unuka. Od prijatelja do prijatelja. Od prvih koraka do životnih pobeda. Od tradicije do modernih rešenja. Iskustvo nas uči da je najveći uspeh trajanje, a vreme najveći inovator. U godini velikog jubileja slavimo 1,5 miliona korisnika, pripajanje MTS banke i kupovinu komercijalne banke AD Banja Luka i najrazgranatiju mrežu ekspozitura. Dobar glas daleko se čuje. Banka Poštanska štedionica. Cene dole, Matijević akciju, svi vole. Pileća prsa u omotu, 499. Čajna kobasica, 100 grama, 99. Lovačka kobasica, 219. Pileća pašteta, pipina, 75 grama, 30 dinara. Ukusi za celu porodicu. Industrija mesa Matijević. "26. je dan rata u Ukrajini. Najavljena je evakuacija civila iz Mariupolja humanitarnim koridorima koji će voditi na istok i zapad. Ukrajina je odbacila predlog Moskve da ukrajinski vojnici polože oružje u zamenu za bezbedan izlazak. Gotovo četvrtina stanovništva Ukrajine napustila je domove, saopštio je UNHCR, a za danas je najavljen nastavak pregovora. Avion kineske kompanije China Eastern Airlines imao je nesreću u oblasti Guangxi, potvrdila je kompanija. U avionu su bile 123 putnika i 9 članova posade. U pitanju je avion Boeing 737, a broj žrtava nije poznat, javlja kineska televizija. A predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je pismo saučešće predsedniku Narodne Republike Kine Xi Jinpingu povodom pada putničkog aviona na jugu Kine. Vest o tragediji nas je veoma ožalostila i u ovim teškim trenucima naše misli su uz kineski narod za koji nas veže čvrsto prijateljstvo. Molim vas da izraze saučećanja prenete porodicama stradalih putnika i članova posade. Iako sam uveren da će rukovodstvo Kine pružiti pomoć onima koji su u nesreći izgubili svoje najmilije, njihovi prijatelji iz Srbije upućuju im podršku da nađu snagu da se suoče sa nenadoknadivim gubitkom, navodi se u pismu saučešća predsednika Vučića. Odnosi Srbije i Austrije su veoma dobri, razvijeni i stabilni i njima u mnogome doprinose redovni susreti najviših zvaničnika dveju zemalja, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković posle razgovora sa ambasadorom Austrije. Kako je saopštilo Ministarstvo spoljnih poslova, Selaković se osvrnuo na prošlonedeljnu posetu u kancelara Karla Nehemera u istakao da je ona pokazala da su Srbije i Zapadni Balkan u fokusu austrijske spoljne politike. On je uputio poziv šefu
šefu austrijske diplomatije da posle predstojećih izbora poseti Srbiju. Ministar je istakao i da je Austrija jedan od vodećih privrednih partnera Srbije, ali i jedan od najvećih investitora sa ulaganjima od preko 2,5 milijarde evra. Nama je izuzetno važno da podignemo kvalitet životne sredine svuda širom Srbije. Drago mi je da sam danas ovde i da prisustvujem akciji gde ćemo oplemeniti ovaj plato ispred sportske hale, gde ćemo zasaditi 40 sadnica breze. Nijedna vlast pre Srpske napredne stranke nije ulagala u zaštitu životne sredine. Kao što smo gradili autoputeve, škole, bolnice, vrtiće, tako ćemo graditi stotine kilometara kanalizacione mreže, postrojenja za preradu otpadnih voda, reciklažne i regionalne centre, sve kako bi popravili kvalitet života svakoga od nas. Takođe, drago mi je da prisustvujem još jednoj akciji, to je treća akcija u proteklih 10 dana, gde su članovi Srpske napredne stranke iz svojih sredstava obnovili sportski teren, sportsko igralište koje se nalazi iza nas. Možda sutra jednog dana budemo odavde imali nekog novog reprezentativca, nekog novog šampiona na koga ćemo svi biti ponosni. Pošumljavanje je izuzetno važna mera zarad bolje kvaliteta vazduha. U prethodnoj godini posadili smo preko 150.000 stabala širom Srbije i nastavit ćemo istim tempom. Svako drvo ima neprocenjiv značaj za ekosistem, a isto tako svako od nas ima svoju izuzetno važnu ulogu u poboljšanju kvaliteta životne sredine. Za čistiju i zdraviju životnu sredinu neophodni su nam građani. Samo zajedno možemo sve. Treću godinu za redom ponovo je dostupna usluga za upis dece u osnovnu školu na portalu e-uprave zakazivanjem termina za upis i testiranje deteta, rekao je pomoćnik ministra prosvete za predškolsko i osnovno obrazovanje Milan Pašić. Treću godinu za redom je olakšana cela usluga roditeljima. Preko portala e-uprava roditelji imaju mogućnost da se loguju i nakon toga da izvrše e-upis u osnovnu školu. Tu postoji detaljno uputstvo, vrlo je jednostavno, biraju školu koju žele, da im njihovo dete pohađa, odnosno teritorijalno koju pripadaju. Jedino u slučaju kada su podneli molbu do 1. februara u skladu sa zakonom i čekaju odgovor škole do 30. aprila, tada ne mogu izvršiti. Ukoliko im škola odgovori, mogu izvršiti upis. Nije neophodno da odlaze da uzimaju bilo kakvu dokumentaciju iz drugih institucija, već jednostavno sve se elektronski preuzima, tako da biraju termin i jednim odlaskom završavaju i upis i zakazivanje, odnosno testiranje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije danas počinju da sprovode akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila. Ova akcija će biti sprovedena u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope, Europol, saopštio je MUP. U okviru akcije će 24. marta biti realizovan takozvani speed maraton, tokom kojeg će na svim najvažnijim putnim pravcima brzina biti merena neprekidno u trajanju od 24 sata. Srpska stranka Zavetnici održala je predizborni skup u Kraljevu na kojem je govorila kandidatkinja ove stranke za mesto predsednika Srbije Milica Đorđević Stamenovski. U sali Kraljevačke skupštine održan je predizborni miting Srpske stranke Zavetnici, gde su okupljeni mogli da čuju ideju sa kojom ova stranka izlazi na predstojeće parlamentarne i predsedničke izbore. Sa jedne strane, ja moram to da kažem, imamo političare koji su dugo na političkoj sceni, imamo Aleksandra Vučića,
kojeg podržava Srpska napredna stranka, koja je već dugo na vlasti. Imamo Zdravka Ponoša, kojeg podržava Ujedinjena opozicija, sačinjena od ljudi koji su činili bivši režim. Ovamo sa treće strane imamo Milicu Đurđević-Stamenkovski, jednog novog političara, političara koji voli svoju zemlju i političara koji želi da pomogne našoj državi i građanima naše države. Milica Đurđević-Stamenkovski kandidat je za predsednika Republike Srbije. Sve veći broj građana koji ranije nisu izlazili na izbore, a koji nam sada daju podršku. I to pokazuje da smo mi doneli jednu svežinu, probudili veru, vratili ljudima osjećaj da nisu svi isti i da vredi boriti se. Pozivam sve Kraljevčane i sve građane Raške oblasti, ali i čitave Srbije, da 3. aprila izađu na izbore, da shvate da jedan čovek može mnogo toga da promeni i da je taj jedan čovek zapravo bazni temelj onoga što nameravamo da učinimo. Na parlamentarnoj listi Srpska stranka Zavetnici nalazi se pod rednim brojem 7, dok se za predsjedničke izbore Milica Đurđević-Stamenkovski nalazi pod rednim brojem 5. Organizacija Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu je 1999. godine 21. mart proglasila Svetskim danom poezije. Cilj koji se želi postići obeležavanjem ovog dana je promocija čitanja i pisanja, objavljivanja i proučavanja poezije u jezičkim zajednicama širom sveta. O statusu poezije u savremenom društvu razgovarali smo sa Dejanom Aleksićem, pesnikom, piscem i glavnim i odgovornim urednikom izdavačke delatnosti Kraljevačke biblioteke. Poezija, to je stvarnije i korisnije ime života, napisao je davno čuveni francuski pesnik Jacques Prévert. Poezija, iako nije toliko popularan deo književnosti, ipak ima svoj dan, 21. mart, koji se od 1999. godine obeležava kao Svetski dan poezije, i to zahvaljujući UNESCO. Nažalost, već godinama unazad poezija vodi žestoku borbu sa modernim tehnologijama i skrajnuta je na marginu društvenog interesovanja. Kada govorimo o poeziji, mi moramo neizostavno da se osvrnemo i na problem jezika, na pitanje jezika koje je svakako najvažniji identitetski element svakog naroda, ali jezik kao ogoljeno sredstvo komunikacije bez poezije, bez onoga što poezija od njega čini, zapravo ne bi bio ono što mi od jezika želimo. I nekako kao stvaralac odnos poezije i jezika posmatram kao odnos između čoveka i sna. Mi možemo zamisliti da čovek nema snova, da čovek nema nada, očekivanja i planova, a s druge strane ne bismo voleli da imamo jezik koji je lišen poezije, koji je lišen onoga što je njegova suština. Naš sagovornik kaže da čitati poeziju znači samo ostvarivati se. Zato što je poezija kao inače spor mediji, takva oblast stvaranja, a ja mislim da je i čitanje poezije svojevrsni stvaralački proces, da čovek neminovno otkriva ono što u današnje vreme ubrzano, dinamično i stresno ne može u nekim drugim oblastima. Poezija zahteva neku vrstu povučenosti i u sebe i povučenosti u one prostore duha sa kojima ne možemo da komuniciramo bolje od tog načina, čitanjem poezije. Osnovni cilj obeležavanja ovog dana je promocija čitanja i pisanja, objavljivanje i proučavanje poezije u jezičkim zajednicama širom sveta. Proteklog vikenda u Ušću je održan 6. susret veterana, gde je učešće uzelo čak 11 kulturno-umetničkih društava iz Srbije i Republike Srpske. Publika je ispunila salu Doma kulture i aplauzom nagradila ove čuvare narodne tradicije. Za meštane Ušća kažu da su pravi čuvari srpske tradicije. Kažu i da kada je koncert kulturno-umetničkih društava, ovde se traže i stolica više. Još kažu da su ovde aplauzi duži i bučniji nego bilo gde. Pa hajdemo zajedno da proverimo da li je to tako.
I zaista, sala Doma kulture u Ušću bila je tesna da primi sve one koji su želeli da uživaju u šestom po redu susretu veterana. 300 sedećih mesta bilo je popunjeno, a i mesta za stajanja bila su zauzeta. Pomoćnik gradonačelnika za kulturu Miloš Milišić otvorio je susrete veterana, a gosti iz Trebinja prvi su izašli na binu, probili led i dobili zaslužene aplauze. Od tada atmosfera se samo još više zagrevala, pa su publiku svih uzrasta igrači terali na aplauze. Ređala su se kola iz cele Srbije, jedni za drugim izlazili su veterani iz čak 11 kulturno-umetničkih i folklornih društava. Može se slobodno reći da su koncerti kulturno-umetničkih društava u Ušću najposećeniji kulturni događaj u ovoj lepoj varoši. Večera su se tresle daske Doma kulture, jer je upravo završena šesta međunarodna smotra veterana folklora. Izuzetno sam ponosna, izuzetno mi je drago. Kao što ste videli, imali smo preko 250 izvođača na sceni, naša sala je bila puna i šta više treba za jedan takav događaj. Hoću prosto da zadam jedan veliki domaći zadatak ostalim društvima da naprave ovako nešto i da im rado dođemo u gosti. Nastavili su veterani kulturno-umetničkih društava da pokazuju šta znaju i da na mlađe naraštaje prenose ljubav prema srpskom kolu i tradiciji. Nije se znalo koja je nošnja lepša od koje, pa kolo za kolom i niko u sali nije ostao ravnodušan. Pa videli ste sami da je ova dvorana Ušću bila premala da primi sve. I ja koji inače ne posećujem baš često ovakve koncerte, sam ovde doista uživao. Ovo su pravi nastavljači naše kulturne baštine ove vrste. Zbog koronavirusa, dve godine se nije održavao susret veterana u Ušću. A od prvog susreta učestvuju igrači ansambla nacionalnih igara Jovan Dučić iz Trebinja. Sreten Jovanović odlikovao je rukovodioca ansambla sa zlatnom medaljom za sve što je učinio na promociji srpske tradicije. Čim pređe granicu prema Srbiji, sve se meni sviđa, pogotovo Dučić kralju. Videli ste večeras razigranost, pjesmu, igru veselje. Ono najljepše što se može očuvati tradicija, kultura naših naroda, to se upravo održava ovdje u Srbiji. Koliko znači što ste dobili ovu zlatnu medalju? Pa mnogo mi znači, znači i meni i ansamblu sa kojim rukovodim i svima onima sa kojim sam radio i sa svim mojim prijateljima, bratskim ansamblima iz Srbije, a nije ih mali broj, ogroman ih je broj. Ima li srpska narodna tradicija budućnost? Kako da ne, kako da ne. Pogledaj, vidjeli ste večeras o mladost, ljepotu, kažu internet generacija, treba da bude internet generacija, ali oni poštuju tradiciju, kulturu srpskog naroda, srpskog podneblja i samim tim mi smo stariji, uskićeni upravo zbog toga. Veterani kulturno-umetničkog društva Vrnjački vez iz Vrnjačke banje imaju najstariji igrač u Srbiji. Jedan od igrača nalazi se u devetoj deceniji života. 85 godina sam napunio se 19. februara. Prvi sam počeo da slavim to 85. Ćerka, kupio sam sveća, dve sveća, 85. Spremam torti, ono sve slavim. Prvi sam počeo u krugu da pravim svoj, počeo šleha, uglavnom ja najbogatije spremam to uvek. I tako bi je bilo što stvarno održavaju dobro sam sebe. I nema problema i obožavam uvek da i radi se o tome što nema, ima ovaj drugački ovaj koreograf, mislim što može, ovi gledali se, ipak greška levo desa da može. A ja kod imam 15 godina što se tiče igra, volim to i dan danas. U Ušću više dece igra u folkloru nego što ih ima u svim ostalim sportskim klubovima zajedno. Zbog toga su oni najbolji čuvari tradicije. Čast da spuste zavesu na šeste susrete veterana pripalo je domaćinu, igračima kulturno-umetničkog društva Studenica, koji su igrom iz Vojvodine izmamili stojeće ovacije prisutnih. Do sledećeg susreta pričat će se o još jednom uspešnom kulturnom događaju u varoši na Ibru. Epidemiološka situacija je povoljna, ali stručnjaci upozoravaju da se ne treba opuštati pošto je koronavirus i dalje prisutan. Epidemiolozi očekuju da će povoljna epidemiološka situacija biti narednih dana i nedelja. Od ponedeljka je četvrta doza dostupna svim građanima koji su prvi booster primili pre 5 meseci, a interesovanje nije zadovoljavajuće, kazala je za RTS direktorka instituta Batut Verica Jovanović, koja apeluje da se građani vakcinišu i četvrtom, odnosno petom dozom, ukoliko imaju hronične
hronične bolesti, jer je to važno da se zaštitimo od COVID-a. A u nastavku izveštaj o epidemiološkoj situaciji u Kraljevu. Prema najnovijem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Kraljevu, u poslednje 24 sata u zdravstvenim ustanovama je testirano ukupno 162 uzorka brisa na prisustvo koronavirusa. Virus je potvrđen kod 20 osoba, a u opštoj bolnici Studenice se od COVID-19 leče 3 pacijenta. Na intenzivnoj i poluintenzivnoj nezi trenutno nema bolesnika, a tokom protekla 24 sata primljeno je 2 pacijenta. U istom periodu u dnevnoj bolnici je zbrinuti jedan pacijent, a u COVID ambulanti obavljena su 2 pregleda. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će preko banke Poštanske štedionice obaviti isplatu redovne i privremene novčane naknade za mesec februar tekuće godine. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena sutra, dok će privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biti isplaćena u sredu 23. marta. Ekipa pirotehničara iz Uprave za civilnu zaštitu i upravljanje rizicima sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije na teritoriji grada Kraljeva 22. marta obavit će izuzimanje, prevoz i uništavanje eksplozivnih ostataka rata prijavljenih od strane građana i obeleženih od strane MUP-a na lokaciji grad Kraljevo. Uništavanje pronađenih eksplozivnih ostataka rata obavit će se istog dana u Magliču u neposrednoj blizini kamenoloma u vremenu od 10 do 12 časova. U znak sećanja na pale žrtve i zločinačko razaranje Ušća i okoline tokom bombardovanja 1999. godine Dom kulture Studenica u Ušću organizuje izložbu pod nazivom NATO bombardovanje saobraćajne infrastrukture Kraljeva i Raškog okruga. Gostuje dr. Milan Matijević. Otvaranje izložbe je u sredu 23. marta, a ulaz je slobodan. Dom zdravlja Kraljevo obaveštava da je izmenjeno radno vreme punkta za vakcinaciju u internističkoj ordinaciji suterene poliklinike. Ordinacija će raditi svakog radnog dana od 14 do 20 časova i subotom od 8 do 15 časova. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Kraljevo, ispostava Vrnjačka banja i klaster turističke privrede Vrnjačke banje organizuju sajam zapošljavanja u ponedeljak 28. marta 2022. godine od 11 do 14 časova u holu Kongresnog centra hotela Cepter International u Vrnjačkoj banji. Očekuje se učešće 15 poslodavaca sa teritorije Vrnjačke banje koji će ponuditi više od 150 radnih mesta iz oblasti ugostiteljstva i turizma. U okviru manifestacije predviđena je i poseta studenata Fakulteta za hotelijerstvo i učenika ugostiteljsko-turističke škole. Sajmovi zapošljavanja omogućavaju direktan kontakt poslodavaca i nezaposlenih lica i predstavljaju pravu priliku da na jednom mestu, neposredno od predstavnika kompanija, nezaposlena lica i studenti saznaju više o njihovim kadrovskim potrebama i uslovima rada. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Kraljevo organizuje sajam zapošljavanja u petak 1. aprila 2022. godine od 11 do 14 časova u Domu vojske u Karađorđevoj broj 5 u Kraljevu. Očekuje se učešće 25 poslodavaca sa teritorije Kraljeva koji će ponuditi više od 1000 radnih mesta različitih profila zanimanja. U okviru manifestacije predviđena je i dodela ugovora po aktualnim javnim pozivima Nacionalne službe za zapošljavanje. Zbog povoljnije epidemiološke situacije, COVID ambulanta Doma zdravlja Kraljevo će od sada raditi od 7 do 17 časova svakog dana i vikendom. Ovog vikenda naš grad i pre svega kickboks klub Sloga bili su domaćini Evropskog kupa Serbian Open. Veliki broj takmičara iz čak 12 zemalja uzeo je učešće na ovom kupu, a uslovima i organizacijom bili su prezadovoljni. Ono što je najavljeno jeste da će u Kraljevu kroz nekoliko meseci biti održani Balkanski šampionat u kickboksu, što će biti jedan od najznačajnijih događaja u borilačkim sportovima održan u našem gradu. Nakon organizacije državnog prvenstva u kickboksu prošle godine, ovog vikenda smo bili domaćini Evropskog kupa Srbija Opena. Kickboks klub Sloga bio je na visini zadatka, što pokazuje i broj klubova i takmičara koji su uzeli učešće. Svečanom otvaranju ovog Evropskog kupa u Kraljevu prisustvovao je i predsednik Kickboks Saveza Srbije Miodrag Jotić.
Izuzetno mi je drago što smo ovde, jer Kraljevo je jedan od kamena temeljaca razvoja kickboksa u našoj zemlji. To pre svega mislim na početak tamo 90-ih i početak 2000-ih, gde smo imali značajne rezultate koje je napravio gospodin Stanoje Kostić zajedno sa Marijom Jevđić, trenutno tada je bila Ristović kao takmičarka i naravno Bata Marinković. Izuzetno nam je čast što smo ovde. Ovde je sada prisutno preko 12-13 zemalja. Došle su reprezentacije Finske, Slovačke, zatim imamo tu Tursku, imamo čak i Singapura se prijavio jedan takmičar. Slovačka, ne znam da li sam rekao, naravno i sve zemlje u našem okruženju. Uslovi su odlični, ljudi su prezadovoljni gradom, čak šta više moram da napomenem, reprezentacija Finske koja je prvi put ovde je iznenađena koliko mnogo ljudi je bilo jutros na ulici, koliko je prepun grad života, a Kickboks Savez Srbije zajedno sa klubovima iz Kraljeva i zajedno sa opštinom Kraljevom je već dokazalo svoj rad. Detaljnije o broju učesnika, posebno onima iz Srbije, koja pokazuje da je zemlja i borilačkih veština, govorila je Marija Jevđić iz kickboks kluba Sloga. Ono što je ona kao velika šampionka ovom prilikom i poručila jeste da je sport u ringu, a tuča na ulicama divljaštvo koje se mora iskoreniti. Što se tiče takmičara koji su došli iz Srbije, imamo iz 24 kluba takmičare, svih uzrasnih kategorija, počev od kadeta, juniora i seniora. Prvi put smo mogli da vidimo u Kraljevu takmičenje na tatamiju, a to su discipline kick point i light contact. Tako da, eto, još jedna novina pored onoga što smo već godinama mogli da gledamo, to je kickboks i full kontakt. Mene ostaje samo da kažem da danas ko je bio u hali sportova mogao je da gleda viteške borbe, sportske viteške borbe u ringu. Pokazali smo da kickboks je sport gde se borbe odvijaju u ringu. Grad Kraljevo je dokazao još jednom da ima i kapaciteta i volje i želje da ugosti veliki broj sportista iz čitave Evrope, a novu lepu vest za sve ljubitelje kickboksa podelio je gradonačelnik našeg grada. Svi zajedno ćemo za nekoliko meseci u Kraljevu organizovati i balkanski šampionat u kickboksu, što će biti veoma značajno za naš grad, što pokazuje da Kraljevo postaje značajno mesto ne samo za sportove sa loptom, već i za borilačke sportove. Nadam se da ćemo u narednih nekoliko godina uspeti zajednički kroz sufinansiranje grada Kraljeva, ali kroz rad i trud trenera i sportista da podignemo nivo i boksa i kickboksa u našem gradu i da će u naš grad stizati u budućnosti medalje ne samo sa državnih prvenstava, već i sa evropskih i svetskih takmičenja. Zavidnu tehniku i borbu u ringu pokazali su prethodnog vikenda svi takmičari, ali i takmičarke. A ono što je sigurno jeste da će se vrlo brzo mnogi od njih vratiti u Kraljevo, gde će pokušati da upišu nove pobede i ostvare još bolje rezultate na šampionatu Balkana. Poraz košarkaša Sloge u Čajetini i pobeda košarkašica Kraljeva u Vrbasu te utakmica kraljevačkih rukometnih i odbojkaških ekipa obeležile su protekli sportski vikend. Derbi meč 27. kola Admiral Bet košarkaške lige Srbije odigran je u Čajetini, gde je prvoplasirani Zlatibor ubedljivo pobedio kraljevačku Slogu rezultatom 91-68. Najzaslužniji za trijumf Zlatibora bili su Dušan Kutlašić i Dimitrije Nikolić sa po 21 poenom. Kod Sloge bolji od ostalih Nikola Kostić sa 20 i Stefan Matović sa 14 poena. Zlatibor je ovom pobedom tri kola pre kraja postao prvak Admiral Bet košarkaške lige Srbije, dok je Sloga sa skorom od 17 pobjeda i 10 poraza ostala na drugom mestu na tabeli. U narednom kolu Sloga dočekuje Valjevski Metalac. Košarkašice Kraljeva pobedile su u gostima Vrbas Medelu rezultatom 85-66 u meču predposlednjeg 21. kola Prve lige Srbije. Najefikasnije kod malenih bile su kapiten Dragana Gobeljić sa 20, Milica Mitrović sa 14 i Milena Laković sa 12 poena. Ženski košarkaški klub Kraljevo je sa skorom od 16 pobjeda i 5 poraza na trećem mestu na tabeli, a u poslednjem kolu malene dočekuju Beogradski Partizan. Proteklog vikenda na terenima Prve lige Grupa Zapad za rukometašice igrane su utakmice 9. kola. Kraljevački Metalac je u Kragujevcu pobedio drugi tim Radničkog rezultatom 28-21, poluvreme 16-11. Najzaslužnija za trijumf Kraljevčanke bila je Dunja Radović sa 9 golova. Metalac je sa 4 boda na 5. mestu na tabeli, a u narednom kolu u Kraljevu gostuje Pazar 2003.
Rukometaši Kraljevačke sloge odigrali su neverovatan meč sa liderom prve lige grupa Zapad Radničkim iz Ćuprije i doživjeli poraz rezultatom 38-41, poluvreme 20-23. Bio ovo meč 13. kola posle koga je Radnički iz Ćuprije i dalje jedina neporažena ekipa u ligi. Sloga je posle četvrtog poraza sa 15 bodova na četvrtom mestu na tabeli. U narednom kolu Sloga gostuje u Raški ekipi Bana. Utakmicama 18. kola proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo prve B lige za odbojkaše. Ribnica 2 je u Kraljevu poražena od Topličanina iz Prokuplja rezultatom 1-3. Bio ovo 16. poraz u sezoni Musketara koji su sa 7 bodova pred poslednji 11. na tabeli. U narednom kolu Ribnica 2 gostuje Beogradskom železničaru. U 18. kolu prve B lige za odbojkašice Kraljevački gimnazijalac u Vranju poražen od istoimenog domaćeg tima rezultatom 3-0. Bio ovo 15. poraz Šarmerki u sezoni posle koga su sa 9 bodova na predposlednjem 11. mestu na tabeli. U narednom kolu gimnazijalac dočekuje drugu ekipu Tenta iz Obrenovca. Odbojkašice Tehničara su na svom terenu poražene od Čačanskog Borca rezultatom 0-3 u meču 19. kola druge lige grupa Zapad. Bio ovo drugi uzastopni poraz Tehničarki i sedmi u sezoni, dok je Borac nastavio neverovatan niz od 19 uzastopnih pobjeda. Čačanke su posljednji put poražene u prvenstvu 15. februara 2020. godine. Tehničar je četvrti na tabeli sa 36 bodova, u narednom kolu sledi duel sa ekipom Kosovske Mitrovice. Protekli fudbalski vikend obeležio je remi Kraljevačke sloge sa Užičkom Slobodom, sigurna pobeda kadeta Kikera i start prolećne polusezone u nižim stepenima takmičenja. Utakmicama 18. kola proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo Srpske fudbalske lige grupa Zapad. Sloga je u Kraljevu sa Užičkom Slobodom odigrala bez golova i nastavila prolećni niz bez poraza i primjenog gola. Beli su imali šansu utakmice u posljednjim sekundama meča, ali Anđelković iz ove situacije uspeo da promaši, tačnije odbranio je Vukašinović. Kraljevački srpskoligaši i dalje na 14. mestu na tabeli sa 14 bodova, dva manje od zone spasa. U narednom kolu u derbiju Začelja Sloga se u Arilju sastaje sa domaćom Budućnosti. Kadeti Kikera pobedili su Brodarac ubedljivim rezultatom 3-0 u meču 19. kola Kadetske lige Srbije. Strelci za Kikerse bili su Dragićević iz 11. Klašnja i Bojović. Kiker je sa 31 bodom na odličnom 6. mestu na tabeli. U narednom kolu Kiker gostuje Slogi iz Požege. Prolećni deo prvenstva Šumadijsko-Raške fudbalske zone počeo je proteklog vikenda utakmicama 14. kola. Rezultati: Karađorđe Šumadija 1903-01, Mokra Gora Šumadija Toponica 3-0, Budućnost Tutin 0-4, Korićani Bane 1931-31, Sloboda Goč 2-1, Jošanica Gruža 2-0. U ovom kolu Slobodan je bio Polet iz Ratine. Na tabeli sa po 34 osvojena boda vode Jošanici iz Novog Pazara i Tutin. Utakmicama 16. kola proteklog vikenda počeo je prolećni deo prvenstva okružne fudbalske lige. Rezultati: Rudar Proletar 1-0, Tavnik Mladost Tvrdila 2-1, Mataru Geof Kras 0-2, Napredak Radnik 1-1, Jedinstvo 2017 Ribnica 3-0, Budućnost Progorelica 3-0, Ibar Zvezda 1-2 i Koštan Polje Omladinac 3-1. Na tabeli sada vodi Tavnik sa 36 bodova, ispred Mladosti iz Tvrdila sa 2 boda manje i OFK Rasa iz Novog Pazara sa 33 boda. Prolećni deo prvenstva počeo je proteklog vikenda i u Međuopštinskoj fudbalskoj ligi Kraljevo utakmicama 16. kola. Rezultati: Mlada Krila Popović i Vrnci 0-0, Student Vitez Borac Vrneši 0-5, Gruža Jovo Kursula 5-0, Kraljevo Hajduk Jedinstvo Dragosinci 1-2, Lazac Granit 3-0, Apolon 2018 Jedinstvo Godačica, službeni rezultat 0-3 jer domaći futbaleri nisu imali lekarski pregled, Omladinac Mineral 2015 4-2. Miločajac je u ovom kolu bio slobodan. Na tabeli Borac iz Vrneša ima 41 bod, ispred Lasta sa 32 i Jedinstvo iz Godačice sa 31 bodom. Zime će još malo pokazivati svoje zube i to samo ujutru kada se u većini mesta očekuje slab prizemni mraz. Tokom dana pretežno sunčano, samo na jugu i istoku Srbije umereno do potpuno oblačno, ali uglavnom suvo vreme. Vetar slab, severozapadni i severni. Najniža temperatura sutra u Srbiji kreteće se od minus 5 do 2, a najviša dnevna od 10 do 17 stepeni. Naredno jutro u Kraljevu vedro, ali i veoma hladno. Minimalna temperatura spustiće se do minus 5. Tokom dana se očekuje pretežno sunčano i toplije uz maksimalnih 15 celzijusovih stepeni. Podsjetimo se još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. Rusi krstarećom raketom gađali vojni poligon na zapadu Ukrajine. Otvara se 8 humanitarnih koridora. U Kini se srušio avion sa 132 osobe, Vučić uputio pismo saučešća Siju. Odnosi Srbije i Austrije dobri i stabilni, poručio Selaković.
počeo upis dece u osnovnu školu preko portala e-uprava. Od danas pojačana kontrola brzine kretanja. Održan predizborni skup Srpske stranke Zavetnici u Kraljevu. Danas je Svetski dan poezije. U Ušću održan folklorni spektakl. Povoljnija epidemiološka situacija u Kraljevu, 20 novo zaraženih. Završen Evropski kup Srbija Open u kickboksu. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 14 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju danas. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.